Pa kao što ste rekli, odigrali smo danas jednu od niza prijateljskih utakmica. Posle završene polusezone mi smo nastavili znači sa daljim radom, s obzirom da nam je napravljen i došao ovaj teren koji smo dugo očekivali. Nastavili smo s pripremom utakmica, ovo nam je treća prijateljska utakmica. Danas smo igrali sa našim vršnjacima iz Fudbalskog kluba Sarajevo. Mogu da kažem da sam zadovoljan, iako naravno mi kao trener uvijek tražimo više, ali po prikazanoj igri i s obzirom da radi sa kvalitetnom protivnikom, mogu da budem zadovoljan. Trenutno ste na polusezoni, završena je prvenstvena sezona, vi ste sve ostvarili pobjede osim posljednje utakmice. Pa dobro, mislim da su ovi igrači ispravni, mislim da su pokazali više nego što se od nje očekivalo. Pokazao da su njih može vjerovati. Odigrali smo znači polusezonu na jednom visokom nivou. Dijelimo prvo mjesto sa Željezničarom. Nadamo se da ćemo nastaviti gdje smo stali. Očekuje nas sada jedna mala pauza, onda nastavljamo sa pripremama i da zadržimo to mjesto, ako ne da potvrdimo to prvo mjesto i da završimo znači sezonu 2014-2015 na prvoj poziciji. Koliko ovaj teren koji je napravljen, ova umjetna trava pomaže pri boljim uslovima, da, jer imate stvarno kvalitetnu ekipu da postiže još bolje rezultate? Puno, vjerujte mi, evo već par treninga što smo obavili na ovom terenu, igrači već pokazuju želju, volju, jednostavno ovaj teren od njih iziskuje mnogo, oni to mogu, jednostavno uslovi su takvi da, vjerujte mi, malo ko se može da se pohvali sa ovakvim terenom, ovakvim uslovima, znači sad je sve do njih, vjerujte, imaju sve do njih da svojim radom, zalaganjem, tijenjem pokažu da su, nisu nezasluženo na ovoj poziciji koju su trenutno. Nogometni klub Bosna ima tu suradnju sa Fudbalskim klubom Sarajevo. Koliko ovoj djeci pomaže kad odu vidjeti kako neki evropski klubovi funkcioniraju i rade? Pa puno, evo mi, ja sam prošle godine igrač koji je igrao kod mene, Agić, otišao u Sarajevo i pruža zavidne partije već u kadetima Akademije Sarajeva, znači svakom igraču, znači otkrinuta su vrata Fudbalskog kluba Sarajevo, sad je do njih da se pokažu, da se nametnu, mislim da je svima interes da ide dalje iz Bosne, mislim da je jedna stepenica dalje taj Fudbalski klub Sarajevo, pa ako može i da preskoči tu taj korak, kažem, do njih je da svojim zalaganjem, svojim partijama skenu pažnju na sebe. I posljednje pitanje, da li ima u planu još neke odigravanje nekih utakmica ili će uslijediti pauza? Pa evo, ja sam planirao možda u naredni vikend, ako bude ovdje teren slobodan, da odigramo još jednu utakmicu sa Akademijom, kadetima Sarajeva, da odmjerimo snage s njima. Oni su prvoplasirana ekipa u Premijer ligi kadetskoj, da zaključimo taj mini, te otprilike pauzu ćemo napraviti i počinjemo 10. januara sa nastavkom priprema i naravno prvenstvo koje nas očekuje.